الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. فوغلالي komentar Allahovih azzawajalla riječi: ti ne možeš uputiti koga želiš, ti ne možeš uputiti koga voliš. Allah upućuje koga želi, a on zna one koji su za upute. Ti ne možeš uputiti koga voliš. Razlog objave ovoga ajeta bio je, ili bila je, smrt Ebu Taliba. Ebu Taliba radijallahu an ibnihi. Možemo li kazati radijallahu an Ebu Talib? Ne možemo. Radijallahu an ibnihi. Allah je zadovoljan njegovim sinom, Alijom, radijallahu ta'ala anhu. I o tome ćemo govoriti. Ovdje kaže uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala: inneke la tehdi men ahbebt. Ti ne možeš uputiti koga voliš. Znači da je poslanik sasvim volio šta? Ebu Talib, tako? Volio je koga? A Ebu Talib je bio kafir. Kako je mogao voljeti kafira? Znači, možeš ga voljeti kao rođaka. Otac, babo mušrik, no međutim voliš ga. Majka mušrikinja, ne vjeruje Allaha. No međutim, voliš je kao majku. Jel u redu? Ima ženu kršćanku i mrziš je. Kako ćeš živjeti sa ženom koju mrziš? Možeš je voljeti, naravno. No međutim, ta ljubav nije šta? Ljubav koja je dinskog karaktera, vjerskog, akaidskog, nego je šta? Prirodnog, fitri. Nešto što je uređeno u tebi da voliš koga? Da voliš svoga rođaka, jel tako? Da voliš svoju ženu, majku, oca, iako ne bio, znači, na vjeri poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tako da, u toj, znači, ljubavi nema ništa. Ili da kažemo, ovdje se kaže u ajetu, inneke la tehdi men ahbebt, ti ne možeš uputiti koga voliš da bude upućen. U redu. Pa ima nešto što šta nije spomenuto, ali se šta? Podrazumijeva da ima tu ajetu. Ti ne možeš uputiti koga voliš da bude upućen. U redu. Pa se ljubav ne bude dosta našta na ljubav između ljudi, nego na ljubav prema čemu? Prema uputi, je li tako? I treća stvar da kažemo, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prije nego što je došla zabrana. Prije nego što je došla zabrana. Pa je volio ga prije nego što je došla zabrana, šta? No međutim, nema smetnje, jeli? I prvo i drugo tumačenje su ispravni. Pa je ta prirodna ljubav, znači, dozvoljena. Dozvoljena je, znači, prirodna ljubav. S tim da čovjek mora osuditi šta? Njegov širki, njegov kufr. Jer zamislite da čovjek ima majku nevjernicu i mora je mrziti. Je li to u skladu sa njegovom fitrom ili je suprotno njoj? Da je mora mrziti. Suprotno. Ne možeš kako, pa to ti je majka, ona te rodila, ona te dojila, ona te odgajala. Majka ti si dio nje, ona dio tebe. Kako ćeš je mrziti? Znači, Allah bi te barak htjela obavezao nečim što je šta? Jako teško. Kao što je, jeli, ljubav prema ženama, koji ima, jeli, više žena, pa da mora biti pravedan. Mora biti pravedan kada je upitali podjela noći, boravak, izdvajanje i metka, tu može, ali da kaže, moraš biti isti, da voliš jednu i drugu i treću i četvrtu isto. Je li to čovjeku obavezivanje nečim što može ili što ne može? Što ne može. Ti ulaziš u kuću, dok si ušao kod kuće, kod jedne, odmah veselo. Sve na nogama, sve lijepo. Kod druge ulaziš, kod u džehennem ulaziš. I uvijek isto, iz dana u dan, iz dana. I kažeš, mora i prva i druga, i sve mora biti iste. Ne može, to je čovjeku. Imaš svoju djecu, tvoja su.
iz tvoje kičme i jedno voliš drugo, nekad ga, ili ga ne može smisliti. Zato što jedno što god da mu kažeš klimne glavom, kaže jeste tako i posluša. Nikad probleme ne. Drugi, samo čekaš pozive, čekaš gdje će te prozvati, ili u novinama, ili na televiziji, ili gdje će te spomenuti da belaje pravi. Ne možeš isto voljeti svoju, kako možeš onda druge. Tako je po pitanju isto je nevjernika. Je li tako? Imaš ovaj ženu, imaš oca, imaš majku, jeli, nije bitno već koga čovjek ima. Dozvoljena je ta ljubav koja je fitri ljubav, znači prirodna, urođena ljubav. Ha. A drugo je nešto što je šta šerijatska ljubav. Volimo li mi poslanika sa osvijem, sada sad pitam, urođenom ili šerijatskom ljubavlju? Šerijatskom. Kako ješ govoriti urođenom kada nisi nikad vidio? I živio prije tebe 1600 godina i ništa, ni veze, on kureši, a ti si el bosnevi, el krajiški. Jeli? A nemaš nikakve, znači, veze šta? Sa njim, nego je naša ljubav prema njemu kakva? Šerijatska. Ljubav je šerijatska. I zato čovjek koji voli prirodno, može pretjerati u toj prirodnoj ljubavi, pa da voli više nego što je šta? Dozvoljeno. A šerijatski ne može. Šerijatska ljubav ima dimenziju koja se mora... Kaže Ibn Kesir, rahimehullahu ta'ala, ovdje uzvišeni Allah kaže poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, o Muhammede, ti ne možeš uputiti onoga koga želiš ti da uputiš na pravi put. To tebi ne pripada. Na tebi je samo da dostaviš. Na tebi je da dostaviš. Lejse alejke hudahum. Nije na tebi njihova uputa. Walakin Allah jehdi men yasha. Allah upućuje koga želi. A nije na poslaniku sa osam šta? Uputa ljudi. Niti je na tebi uputa tvoga oca, ni tvoje majke, ni tvoje tetke, ni tvoje strine, ni tvoje... nikoga. Nego je na tebi da pojasniš i da kažeš i da dostaviš. A uputa to je u Allahovi tebareke u tala ruci. Oma ektharu nasi voleu harasta bi mu'minin. A većina ljudi, koliko ti god Allahu poslaniče trudio se, neće vjerovati. Znači nije uputa u čijoj? Poslanika sam u protivnom, on bi volio da svako primi i niko nije bio brižniji prema ljudima i želio ljudima dobro da prime islam. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. No međutim, nije to u njegovoj ruci. Pa ovdje, ovdje kada kaže uzvišeni Allah te barake u ta'ala, inneke la tehdi, ti ne možeš uputiti. Ovdje je negirana uputa prihvatanja i praktikovanja i ustrajnosti na tome. Jel u redu? Ne možeš nikoga uputiti u smislu da ga natjeraš da on prihvati i da mu to omiliš u srcu i da on istraje na tome. To ti ne možeš. To je u Allahovoj ruci. A tamo gdje se potvrđuje da možeš o inneke le tehdi ila sirati mustaqim, a ti upućuješ na pravi put, misli se uputa u smislu pojašnjavanja. Pa ti možeš kazati, ja sam svoga babu putio na pravi put. U smislu, kazao sam, lijepo mu dostavio, prenio mu što mogu, to je moje što mogu. A uputa da on to prihvati i da srce mu se otvori prema tome i da ostaje ustrajan do kraja života i da ne bude kao Ebu Talib, kao što ćemo spomenuti, to je samo u ruci Allaha te barek i utala, nema tu udjela niko od ljudi bio poslanik, niti bio odabrani melek. Niko. Samo stvoritelj te barake o teana. Pa je ovdje, znači negirano, negirana uputa u smislu prihvatanja i ustrajnosti ili na tome. Tako da su ova dva ajeta došla savršeno pojasnila poslaniku sa osam misiju. Lejse alejke hudahum. Ne si ti veza njihov put. Ti ovo Muhammede dostavi i kaži, prenesi. A nakon toga ko će uputiti, to je do Allaha te barake o teala. On upućuje koga želi. Došlo je u dva sahiha od Saida ibn Musayyiba, od njegovog oca, kaže: Lema hadaret Eba Talibin il Wafah, džajehu Rasulullah sallallahu alaihi sallam, wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya wa Abu Jahl. فقال له يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله فقال له أترغب ملة عبد المطلب فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فأعاد فكان آخر ما قال هو على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا استغفرن لك ما لم أنه عنه فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وأنزل الله عز وجل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء أودسه كاجه كود بوخاري اي كود مسلمه سبرسي اود Saida ibn Musayba,
da je od njegovog oca da je rekao, kada je Ebu Talib bio na samrti, ušao je kod njega vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. A kod njega su već bili Abdullah ibn Ebi Umeje i Ebu Džahl. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Amidža moj, reci la ilaha illallah, riječi kojima će se zauzimati kod tebe, za tebe kod Allaha. Pa su njih dvojica kazali: zar da ostaviš vjeru Abdul Muttalibov? Pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme ponovio svoje prve riječi. Pa su ponovili. Isto su kazali. I zadnje što je rekao bilo je: on je na vjeri Abdul Muttalibovoj. Odbio je kazati la ilaha illallah. Pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tražit ću za tebe oprost sve dok mi to ne bude zabranjeno. Tražit ću oprost sve dok mi to ne bude zabranjeno. Pa je uzvišen Allah te barek tala objavio: vjesniku i vjernicima nije dopušteno moliti oprosta za mnogobožce, makar bili i najbliži rod. I ovo je li nakon šta? Kada nije dozvoljeno moliti za oprost. Zašto je dozvoljeno dobiti nevjerniku? Za uputu. Za uputu. I uzvišeni Allah je povodom tog slučaja objavio: ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš. Allah u istinu ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Ovaj hadis, znači, autor je spomenuo u, znači, poglavlju gdje se govori o uputi. Znači, da ne može uputiti onoga koga želi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sejid ibn Musejib je poznati tabin, on je Sejid ibn Musejib ibn Hazn el-Mahzumi el-Kureši, jedan od velikih faqiha iz generacije tabina. Složni su islamski učenjaci da su njegovi mursel hadisi najbolji. Ko će mi kazati šta je mursel hadis? Molim? Kada sam prenosi od tabina. Ili obratno. Kada tabin prenosio od ashaba. To je znači... Kada tabin pribiše poslaniku. Kada tabin pribiše poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Mursel hadis je znači od arapskog glagola ersele yursilu, što znači poslati. Pa ga je tabin poslao direktno. Zaobišao je šta? Ashaba, pa ga je poslao direktno poslaniku, pa kada tabin kaže poslanik, salasreme, to je hadis mursel. I takvi hadisi su daif. Ali hadisi Sa'ida ibn Musaiba su posebno jaki zato što on imao oko 70 učitelja od ashaba. I kada kaže poslanik, salasreme, odmah kažu, to je on vjerojatno čuo od ashaba. Jer teško pretpostavljaju da je Sa'id ibn Musaib čuo od drugog tabina od ashaba. Jel u redu? Pa smatraju da su to najjači, znači, hadisi. Kaže Ibn Medini, ne znam, kaže tabina, da je bio učen poput Sejda Ibn Musaiba. Ne poznajem ga. U kojoj nauci je Sejda Ibn Musaib bio posebno učen? Ha? Bio je posebno, pa dobro, šta god kažete, pogodit ćete sigurno. Niste ništa pogriješili od toga, to bez sumnje ikakve. Ali posebno je bio učen i zažavao se u pitanjima tumačenja snova. Tumačenja snova. Mi znamo Ibn Sirina. I od Ibn Sirinu se puno prenosi, ali Sejda Ibn Musaib je bio ispred njega u toj nauci. Samo što nije preneseno od njega ono što je preneseno od Ibn Sirina. Umro je poslije 90. hidžretske godine, a imao je skoro 80 godina, rahimahullahu ta'ala. Njegov otac, el-Musejib je ashab, i umro je u vrijeme hilafeta Osmana radijallahu anhu, a njegov djed Haznun, je isto tako ashab. Po čemu je poznat ovaj Hazn? Ma priča njegova u Buhari. On je došao kod poslanika, sam sam i pitao ga, kaže, kako ti ime? Kaže, Hazn. A Hazn znači grubi, osori. Kaže, nisi ti Hazn, ti si Sehl. Ti si, kaže, blagi i nježni. Kaže, pa je rekao ovaj ashab, Wallahi ma ugayru ismen semmalihi ebi. Kaže, Wallahi, neću nikad promijeniti ime koje mi je dao moj babu. Jeste, Allaho poslaniče, ti tako hoćeš, ali nema toga ništa. Ja imam svoje ime. Pa kaže se, Sa'id ibn Musaib, vallahi, je u našoj porodici ostala osorost i grubost do današnjih dana. Nikada se, kaže, nije zbog toga, samo što je odbio moj djed, šta da? Da uzme ime koje mu je dao poslanik. Da ti je poslanik sasvim predio ime u bukva. Trebaš to prihvatiti, kada ste Allah poslanik, ja sad ono ništa s tim ne predio, tako? Allah poslanik nije predjevao imena osim šta? Imena koja si imala ružna značenja, u najljepša značenja mijenjao imena. I nakon toga on je odbio, radijallahu ta'ala anhu, pa je ostala u njihovoj porodici osorost.
No, međutim, on je ashab. On je ashab i sve što ovdje možemo kazati jeste da je ashab i to je dovoljno. To je dovoljno odlike da kažemo samo da nas uzvišeni Allah te barka nas spoji sa njima u džennetu. Poginuo je kao šehid u bici na imam, to je ashab i još šta? Još šehid. Došao mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kome je došao? Kome je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Jeste slušali hadis koji sam čitao? Došao je kome? Ebu Talibu, Ebu Talib na smrtnoj posteli, pa mu je došao. I sada da govorimo o čemu? O hadisu? Da znamo, jer ako ne znamo o čemu pričamo, onda nećemo shvatiti dovoljno. Znači, došao je kod Ebu Taliba, Ebu Talib na smrtnoj posteli, kod njega Abdullah ibn Abi Umeje i kod njega drugi šeitan Ebu Džehl, u redu. Stoje, pa je došao tu poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Kaže ovdje ovaj Al-Musayyib ibn Hazm, on kaže, došli su. Postoji mogućnost da je tu bio Al-Musayyib prisutan, u redu. Pa je bio Al-Musayyib i bio je šta? Ebu Džehl i bio je Abdullah ibn Abi Umeje. To je bila trojica. Jer i ovaj Al-Musayyib, on je isto Al-Mahzumi. Pa su iz istog plemena. Pa postoji mogućnost šta? Da je on bio prisutan pri toj priči. Kada se znači o tome, kada se znači ovo, je li dešavalo. Pa su njih dvojica primila islam, a ovaj treći umro kao nevjernik. Ebu Džehl je poginuo kao nevjernik, ili tako, a primili su Abdullah, Al-Musayyib su primili islam. Oni su primili islam. Pa mu kaže ovdje poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ja am, kaže Amidža moj. Kao mi kažeš Amidža? Znači Amidža, to su riječi blage, nježne, kojima čovjek ukazuje kulminaciju poštovanja prema toj osobi. I ukazujemo koliko mu je šta stalo da ta osoba čuje šta njegove. Nije rekao, došao, rekao, slušaj, primiš u džennet, ne primiš u džennem, je li jasno? Da kaže, ja am, reci riječ, am. Znači, tako mu blago prilazi, tako lijepim riječima, šta, da privoli njegovo srce. Jer nije, braćo, samo kazati istinu grubim riječima i šamarati čovjeka grubim frazama i kažeš, ja sam mu rekao istinu, to je za... Nije, nisi rekao istinu. Istina se govori, ali istina, način prenošenja istine govori, ima svoj metod. A to je metod, znači da bude na lijep i da bude na blag način, da bude način koji će čovjek šta? Prihvatiti, čije će se srce otvoriti, jeli, tim riječima. Pa mu je rekao, ja am. Kaže, Amidža moj. Pa pogledajte ovdje, potvrđuje Amidža moj, znači potvrđuje da mu je šta? Amidža, potvrđuje rodbinske veze. A, među nama ima rodbinska veza Amidža, zašto ovo? Pa je znači time potvrdio šta? Rodbinsku vezu. Imam Šafija iz jednog ajeta iz Kur'ana izvukao jako čudan propis. I to je odlika, to je razlika između uleme i običnih ljudi. Obični ljudi gledaju samo po površini. On vidi samo što je na površini. Jel u redu? No, međutim, dok učen čovjek može sići negdje u dubinu dole pa izvući one bisere sa dubine, što ne možemo mi obični to da primijetimo. On je iz riječi Allaha tebarake ve teala وَمْرَأَتُهُ حَمَّالَتَ الْحَطَبُ. I njegova žena koja je granje nosila, čija žena? Od Ebu Leheba. Izvukao propis da je brak između mušika i mušikinje ili između nevjernika i nevjernice ispravan. Da je brak taj ispravan. Kako? Zato što Kur'an kaže vomra etuhu i njegova žena. Što znači šta? Da im je brak? Ne bi je nazvao šta? Da je njegova žena, da brak nije bio ispravan. Pogledajte, razuma imama Šafije, gdje je on dole zaronio i dakle on izvukao taj propis. Kaže, budući da je nazvana njegova žena, znači ona mu je žena, dok mu je žena, znači brak je nevjernika, šta? Ispravo. Fiji diha hablu min mesed. A ona će na svome vratu imati ličinu, ovu vatru usukanu vatru imat će na vratu. Kaže se da je ona imala jednu ogrlicu debelu, pa govorila, kaže, e ovo ću, kaže, prodati da se borim protiv Muhammeda. Pa je to Allah zamijenio tu ogrlicu zlata, zamijenio je to jednom džehennemskom ogrlicom koja će biti od usukane vatre, jel tako? Znači da se bič kada se usuče, kako je posebno opasan i jak. E tako će ona imati od vatre oko svoje glave zbog onoga što je činila. Pa se kaže ja am. Kaže poslanik sada ja am, o Amidža moj. Zato mi isto to treba da kažemo. Naš narod, Bošnjaci, Makedonci, ne znam, Albanci, to je naš narod. Nemamo pravo da kažemo to nisu naši, nismo mi njihovi. Ne, to je naš narod.
Takvi kakvi su, naš je narod, a naša obaveza prema njima je da im ukažemo na ono što ne znaju i da ih poučimo onome što ne znaju. A nikako da ih se odričemo. I nikako da se odvajamo od njih, bilo građenjem džamija svoji, objekata nekakvi, niti građenjem mezarja, niti bilo čega drugog. Ne, znači, živimo sa našim narodom. I pozivamo, kao što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem činio, i pojašnjamo istinu. Ne odstupamo od istine nikoliko pedalj, ali ne dozvoljavamo, znači, da se odvajamo od društva. I to je put poslanika. Ne poslanika našeg sallallahu alejhi ve sellem, nego put svih poslanika. Slati su svojim narodima i trpili od nje zijete i trpili nedaće o kakvim, kada bi se ispriječila nekakva jedna od tih nedaća na jednog ili ispred jednog od nas, ostavio bi davu u momentu. Nikada se više ne bi davi vratio. A oni su to trpili, podnosili. Kul la ilahe illallah. O Amidža, reci la ilahe illallah. On je njemu rekao da kaže ove riječi zato što je znao da Ebu Talib poznaje njihovo značenje. Je li Ebu Talib poznavao što znači la ilahe illallah? Ha? Vrlo dobro. Ebu Talib je jako dobro poznao što to znači i znao je da je u tome odricanje u širka i da je u tome ihlas Allahu tebareke ve teala, iskrenost u obožavanju njega. Jer onaj koji izgovori ove riječi, znajući što znače i ubijeđen u svome srcu u njih, izlazi iz kruga širka u krug imana. U krug islama. Znači postaje tim riječima musliman. Dok ne učini dijelo, bilo da to bude jezikom, ili da bude udovima, ili da bude srcem, koje negira šta? Ono što je potvrdio. Pa čovjek može potvrditi u minuti i nakon toga kaže, ma ko zna ima li to već što? Pričaju. Ali eto, negirao je sve što je kazao. Ili da izgovori la ilaha illallah, uzme musaf da ga baci i kaže, jeste, ali ovo ne vredi ničem. Negirao je. Ili da izgovori riječi, da uvrijedi nekog od poslanika, ili da, ne znam, uvrijedi islam i tako dalje, uvrijedi stvoritelja tebareke ve teala. Izišao je time, znači, iz kruga, šta? Odnosno, negirao je ono što je potvrdio. Negirao je ono što je potvrdio. Pa je ovdje tražio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, od njega da kaže riječi kojima će ući u krug islama, je li tako? Jer u Mekiju to vrijeme nije bio nego musliman i nemusliman. Musliman i mušrik. Nije bilo nikoga drugog. I ko je kazao te riječi, želio je sa njima da iziđe i koji ih je kazao, kazao ih je iskreno. Niko je nije kazao kao munafik. Jer nije imao potrebe da munafiči. Što će Ebu Džehl da munafiči Ibn Mesudu? Ili Bilal Habeši? Što će mu munafičiti? Nema potrebe. Kad je on iza njega tu i on je nekakav gazda i tako dalje. Tek kada su došli muslimani u Medinu, onda su bile tri skupine. Muslimani i bili su nemuslimani, poput židova koji su bili tu, i bili su munafici. Koji su bili muslimani u svojoj spoljašnjosti, a u svojoj unutrašnjosti bili šta? Nevjernici, poricali to. Pa su munafici u spoljašnjosti šta? Muslimani. I zato mi munaficima klanjamo šta? Dženazu, tako. Ne znamo ko su munafici. Nemamo objave da znamo šta je u ljudskim srcima. Jer ko pokaže otvoreno nevjerstvo, to nije više munafikluk, to je šta? To je kufr, to je gotovo. No, međutim, munafikluk je da čovjek je s tobom i u safu pored tebe, a krije u sebi nevjerstvo. I čovjek kada umre takav, ti ne znaš što je u njegovom srcu. Znači, takvom se je klanja dženaze. I bili su, naravno, židovi koji je poslanik sam tražio da ne krše ugovore i da ne rade protiv njega, da ne spletkare. No, međutim, dešavalo se ono što se dešavalo, pa je poslanik sam osvrame kaznio zbog toga. Kelimeten. Kul kelimeten. Reci riječ. Reci riječ. To se znači, kada kaže se ovdje reci riječ, misli se na riječ la ilahe illallah. Misli se na riječ la ilahe illallah. Uhađu reke biha indallah. Da ti sa tom riječju ja svjedočim pred Allahom te barake o teala. Jer da je Ebu Talib u tom momentu rekao la ilahe illallah, a ubijeđen u značenje tih riječi, bi li mu koristilo na sudnjem danu? Kako ne bi? Koristilo bi mu. Znači da je rekao la ilaha illallah, ubijeđen u to na smrtnoj posteli, uradio bi veliku stvar. Uradio bi veliku stvar. I onda bi na sudnjem danu poslanik sasvim zauzimao se za njega. A za koga se poslanik sasvim bude zauzimao, inšala htjela da će uspjeti. A niko, ne vjerujem da bi mogao doći neko prije Ebu Taliba da se zauzima za njega. Zbog odlika koje je imao Ebu Talib. Zato je rekao poslanik, vallahi ću ti tražiti oprosta sve dok mi ne bude zabranjeno. Pa su kazali etargavan minleti Abdul Muttalib. Zar ćeš se odreći vjere Abdul Muttalibove? Kazali su taj prokleti dokaz
koga su svi ljudi iznosili svojim poslanicima. Koga su svi ljudi govorili i oponirali poslanicima, kao što je Firavun rekao Musao, kaže fema balu l-kurunil ula. Fema balu l-kurunil ula. Kaže, a šta je onda sa onima prvima? A ti sad poslanik, ti a šta je sa onima koji su bili prije nas? Oni znači nisu ništa, oni ništa nisu znali. Pa se vraćali na praksu šta svojih predaka i time su oponirali jeli, poslanicima. I kaže uzvišeni Allah te bareke ve taala, o kezalike ma arsalna min qablike min qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. I tako mi nismo ni u jedno selo poslali poslanika, ha? Onoga koji je ljude opominjao, a da nisu govorili oni koji su se raskošnom životu odali, kažu, mi smo našli naše pretke na vjeri i mi ćemo slijediti njihove tragove. Mi ćemo biti kao što su bili naši predci. Idemo za njima. Pa se pozivali na našu praksu svojih predaka. Fa'ada nebiju sallam alaihi fa'ada. Pa je poslanik sallam polovio svoje riječi pa su ih oni ponovili. Zašto je Ebu Džehl toliko bio uporan i Abdullah ibn Ebi Umeje? Zašto su bili uporni da on ne kaže ove riječi? Mogu reći, pa daj, ne kaži više Abu Talibe, kaži i nek se gubi Muhammed. Znači, znali što to znači, baš tako. Oni su znali šta te riječi znači i da to znači odmah odricanje od širka i ulazak u islam i negiranje svih kipova koji onih 360 što su u Kjabi, svi što su oko Kjabe i tamo po pustinji gdje ima i nema, negiranje svih tih kipova. I to su znali. Pa su opet, znači, dolazili sa istom šubom. Zar se ne stidiš, kako ćeš se vratiti, ali sa vjere svojih predaka. Pa su, znači, dobro poznavali šta to znači. Jer oni su Allahu činili širku u uluhijetu, a u rububijetu nisu. Pa je tako, Abdul Muttalib kazao Ebrehi koji je pošao da šta? Dorušek ja. Kaže mu, ena rabbul ibil, kaže ja sam gospodar deva, to jeste vlasnik deva, wa inna lil bejti rabben jahmihi, kaže a Allahova kuća ima svoga gospodara koji je štiti. Pa oni su priznavali rububijet, to kod nje nije bilo sporno. No međutim, oni su činili širku uluhijetu. A ove riječi, la ilaha illa Allah, gdje udaraju? Uluhijet, zasjecaju do dna uluhijeta. I one su temelj uluhijeta. La ilaha illa Allah. Pa zbog toga nije rečeno, nije rekao reći, amiđe moj, reci da te Allah stvorio, da Allah nam šalje kišu. To nije bilo kod njih sporno. Oni svi govorili. No međutim, problem je bio u uluhijetu. Pa nisu iz svoje oholosti, znači, dozvolili da ih kaže. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. A oni su, kada im se kaže nema Boga osim Allaha, oni su oholili, okretali se. Vajekulune e inna le tariku alihetina li ša'ilin međnun. I govorili su, ćemo mi ostaviti naše zbogove zbog jednog ludog pjesnika. To je bio, znači, njihov odgovor. Bel džaje bil haqqi, osaddaq al mursalin. Ne, on je došao sa istinom, sallallahu ala rasulillah, i on je potvrdio da su svi poslanici istinu donosili. I ome što Ebu Talib nije primio islam je veliki hikmet, velika mudrost. Veliki hikmet, nije to tek tako nije primio. Nego je hikmet da se pokaže da ne može poslanik, sallallahu alaihi wasallam, uputiti koga želi, niti posjeduje što u svojoj ruci, pa ako to nema poslanik, sallallahu alaihi wasallam, onda svako ko je mimo njega, šta? Je preči da nema to. Nemaš ti živio. Kogod da si, nemaš da uputiš ni svoju ženu, ni svoje dijete, ni svoga oca, ni svoje, nikoga živog. Najdraže osobe tebi mogu preseliti na nevjerstvu i na nepokornosti stvoritelju te barek toga, ti nemaš mogućnost da to promijeniš. I ovo je nama ders. E tako ti onda ders i kod Nuha alejhi selam po pitanju njegovog sina, i kod Ibrahima alejhi selam po pitanju njegovog oca, i Luta alejhi selam po pitanju njegove žene, i svega što se je dešavalo, jeli, kada su pitanje poslanici da nisu mogli uputiti svoje najbliže. Jer tu ljubav koja je u srcu, ljubav prema vjeri, to Allah daje čovjeku srce. I zato će naći čovjeka živi u krugu kršćanske nekakve pobožne po njihovim kriterijima porodice. I samo je kršćanstvo. I čovjek se iziđe iz tog kruga i primi islam. I ne prijatelj svima njima. Jer mu je Allah otvorio srce, drugima nije otvorio srce. A naćete čovjeka koji živi babom, hođa, majka mu, malima, ovaj mu, no međutim, on najdjeli rob od Allahove te barake o ta'ala. Fekjane ahire ma kal, i bilo je zadnje što je rekao, huve ala millete Abdul Muttalib.
I zadnje što je rekao, on je na vjeri Mutalibova. Kako ovo? Zadnje što je rekao, on je na vjeri. Ebu Talib je rekao, ja sam na vjeri šta? Abdul Mutalibu, je li tako? No, međutim, Ravija ovdje kada je prenosio, nije htio reći ja sam. Ispada šta da je onda? Ravija na toj vjeri, a ja nisam, ja sam musliman. Pa je Ravija okrenuo, kaže, zadnje što je rekao, on je na vjeri. A nije rekao šta? Ja sam, onda ispada da je on. Pa je to zamijenio, pa kaže Ibn Hajar al-Asqalani, kaže, i ovo je lijep postupak od Ravije. A lijep postupak od Ravije da ne bude jasno, neće to da kaže, čak ni u tom, jer kada čovjek kaže, ima jedno pravilo, kaže se, na qilul kufri lejse bi kafir. Čovjek koji prenosi kufr nije kafir. Neko psu Allaha i ti kažeš šta je čovjek je rekao tako i spomeneš riječ kako je rekao. To nije čovjek šta nije. On nije izgovorio te, ti prenosiš šta je neko rekao. Znači da upozoriš na te riječi, da ih osudiš i tako dalje. No međutim ovaj ravija neće to da kaže. Kaže i zadnje što je rekao, on je na vjeri Abdul Mutalibu. I odbio je da izgovori la ilaha illallah. Ovo je od ravije potvrda. Znači zadnje je rekao šta? Da je na vjeri Abdul Mutalibovoj. I onda ravija potvrđuje i odbio je šta, da? Da ne bi rekao, neko mislio, ja, on je na vjeru Abdul Mutalibu i postoji nekakva mogućnost da je on šta primio islam. Ne. Nego je ostao šta? Odbio je da, kaže, la ilahe illallah. Pa su hvala, pogledajte kako su ovi mušici znali značenje. Ovaj. Pa ružan je musliman, ili čovjek koji sebe smatra muslimanom, a Ebu Džehl zna teuhid bolje od njega i zna što znači riječ la ilahe illallah bolje od njega. Ružan je to musliman. A mnogi od njih se ne mogu nikako ni tretirati muslimanima. Jer izgovaraju la ilaha illallah, a nakon toga čine seždu kaburu, tavafe oko kabura, mole se ljudima, traže od ljudi ono samo što Allah može dati i tako dalje. To je ružna stvar. I ome hadisu je dokaz da odgovor onima koji kažu da je Abdul Mutalib, da je primio islam. I ome hadisu je dokaz o kako šteti loše društvo i kako je loše da čovjek preuveličava svoje pretke. Predsima se može dati pažnja, vrijednost, no međutim mora imati dimenziju šerijatsku. Ne smiju se preuveličavati. Pa je poslanik sa osvame rekao, tebi ću, dobit ću za tebe sve dok mi ne bude zabranjen. Kaže, imam neovi, u ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno zaklinjanje prije nego što neko traži od tebe da se zakuneš. Jer je rekao, le estagfirenne lek. Lam ovdje lamul kasem, zakletva. Wallahi ću ti tražiti oprosta sve dok mi ne bude zabranjeno. I time je želio znači da pokaže svoju ljubav prema Ebu Talibu, odnosno bolje kažet njegovu brižnost prema njemu šta da dođe znači da dođe do upute. Ebu Talib je umro u Mekki prije hidžre, na kratko. Kaže Ibn Faris da je Ebu Talib umro, a poslanik je sa osam imao tada 49 godina, 11 mjeseci, 8 mjeseci, 11 dana. Ovaj podatak, možda ovako u dan, možda mogao biti sporan, no međutim tako spominje Ibn Faris. A Hatidža radijallahu ta'ala anha umrla nakon njega 8 dana. I to su bila dva teška perioda, odnosno to su bile dvije osobe koje su najviše pomagale poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i to su bila dva velika udarca za njega. I zato je ova godina proglašena godinom šta? Ma kana an-nabiy wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Nema pravo vjerovjesnik i vjernici da nije im dopušteno da mole za mnogobožce, da makar im bili i njima najbliže, znači osobe. Jer poslanik je za osam jednog dana prolazio pored, u stvari tražio je od Allaha te barek tala da mu dozvoli da dovi za majku svoju. Pa je mu dozvolio? Nije mu dozvolio, pa je tražio da posti njen kabur, pa mu je dozvolio. Pa je došao na kabur, pa je plakao, pa je rasplakao ashab. No međutim, majka poslanika sa osam i neće joj moći koristiti. Alejhi salatu vesselam. Ovdje se kaže ma kana lin nabiy wal ladina amanu. Ne treba vjerovjesnik i oni koji vjeruju da dove. Ne treba, ali ovo je u smislu šta? Zabrane. Ne smiju. Da, ne smiju. Ne smiju to da čini. I navodi se da je ovaj ajet objavljen zbog Ebu Taliba. Navodi se drugi razlog objave. No, međutim, tome nema spora, jer jedan ajet može biti objavljen šta? Radi različitih stvari. Različitim, znači, povodima može biti, znači, objavljen. Ovdje je poslanik sa osaneme rekao reci riječi.
Mi znamo kada čovjeku činimo telkin, nećemo mu govoriti direktno, kaži, reci la ilaha ilala, reci la ilaha ilala. Možemo to do sad, pa da kaže, bježi ti la ilaha ilala, i steš u tome, u redu. Nego se izgovara iz la ilaha ilala, Muhammedu Rasulullah, la ilaha ilala. Napominje se šta da? Tako faqihi kažu neki, da se napominje da kaže la ilaha ilala. Jer može šta, može ga natjera to da tada negira sve, u redu. Ali ovdje poslanik sa osreme kaže Ebu Talibu, reci la ilaha illallah. Nije mu iz daleka ništa govori, nego je šta rekao? Reci la ilaha illallah. Zato što nije šta? Nije musliman. I ne može se desiti da? I kada bi negirao, bi li mu to nešto promijenilo? Pa ništa mu ne mijenio. On je onako nemusliman. Onako ne, kad bi rekao Muhammede, neću reći la ilaha illallah, bježi do sada, si mi. Je li promijenilo šta? Pa nije ništa. On je onako bio, on je onako to negirao. Odnosno nije to potvrdio. Dok nije potvrdio, on je šta to negirao. Tako da, znači, razlikuje se ovdje čovjek musliman i čovjek nemusliman. Iako nema smetnje u čovjeku muslimanu da mu se kaže reci la ilaha illallah. No, međutim, treba se paziti da s time ne pretjeruje, da ne bi se čovjek otežao. Ali da se kaže reci la ilaha illallah, ovaj da se posti na šehadet, nema u tome smetnje, inša Allahu ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabt, ti ne možeš uputiti koga hoćeš, isto su tako dokaz da je Ebu Talib umro kao musliman, kao nemusliman. Kao ono muslima, ne možeš uputiti. Kako je onda značenje bilo toga ajeta? Ne možeš uputiti, a ja ga uputio. Što mi se onda nešto pripisuje, negira mi se, a ja to znači učinio. Jer navodi se u nekim knjigama da je Ebu Talib primio islam što nije pogrešno, što je pogrešno, što nije ispravno. I ome hadisu je dokaz o zabrani traženja oprosta mušricima, nevjernicima. Pa onda ljubav, znači prema njima, ona ljubav koja nije šta prirodna urođena je, znači šerijatska je više, na većem stepenu zabrane, je li tako? To je veći stepen zabrane. Ovdje imamo nekoliko mesela, znači koji se tiču ovoga pitanja. Prvo jeste tumačenje Allahu te barek tala riječi, ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga želiš uputiti. I mi smo prethodno to pojasnili i govorili o tome, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže uzvišeni Allah te barek tala, kul, reci inni la emliku lekum darren wala rašeda. Reci ja nisam u stanju od vas kakvu štetu otkloniti, niti od nekom od vas neku korist pribaviti. Drugo, tumačenje riječi uzvišenog Allaha te barake o teala, vjerovjesniku i vjernicima nije dopušteno moliti oprosta za mnogobrojnice, makar im bili i najbliži rod. I to smo isto pojasnili, znači da se za oprost ne može moliti, može se moliti za uputu njegovu dok je živ, a kada preseli, onda se može dobiti samo šta? Da te Allah sačuva onoga na čemu je on preselio, tako. Ništa drugo. Znači, njemu se ne može dobiti. Kad preseli kao nemusliman, preselio kakvim god grijesima. Grijesima Hadžadža ibn Yusufa Thakafija. Kada bi imao grijehe faraona mimo širka i kufra, ili Karuna mimo širka i kufra, dozvoljeno mu je dobiti. No, međutim, ko umre, a negirao je svoj iman ili kufrom ili širkom, takvom nije dozvoljeno uputiti dovu, znači da mu uzvišeni Allah oprosti, jer mu neće biti oprošteno. Jer mu neće biti oprošteno. Ima jedan hadis koji je mama Ahmeda Muslim, da je poslanik sa osvijem usnio jedan grozdac lijep u džennetu. Pa upitao kome ovaj grozdac pripada, pa su mu rekli pripada Ebu Džehl. Pa je rekao subhanallah, kako može pripadati Ebu Džehlu? Wallahi, Ebu Džehl kaj nikad u džennet neće ući. Kako može pripadati Ebu Džehlu? Pa ga je, to je poslanika sa osvijem naljutilo. Jer to što je usnio u snu. Kako može Ebu Džehlu pripadati nešto u džennetu? A mi znamo da su novi poslanika šta? Istina. Nema u svojima, šeitan tu nema udjela. Iz novi poslanika se objava. Pa kaže, ne može ništa biti u džennetu. Pa kada je primio islam Ikrime ibn Ebi Džehl, njegov sin, kaže, to je to. To je, kaže, Ikrimi, a nije Ebu Džehl, to je sin njegov. Pa je to prvo. Jer snovi se u tumačenju snova, može biti da ti sanjaš nešto, pa se odnosi na tvoje dijete. Ili usniješ sebe, a to se odnosi na drugu osobu. To je poznato kod ovih muabira koji tumače snove, znači da može biti to. A pored toga ovaj hadis je daif. Pored toga hadis je daif. Peto, ali se vam ponos da i nastojanje na njegov amidža primi islam. I ovdje postoje dva razloga zbog čega on bio bližan da primi islam, njegov amidža. Prvo što je bio mu amidža, rodbinski su vezan, a amidža dolazi na mjesto oca. Kao što tetka dolazi na mjesto šta? Majke, za tetku imamo argument. I druga stvar je to što je Ebu Talib pomagao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stao uz njega, puno mu koristio, izlagao sebe neprijatnostima zbog koga?
zbog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa je bio najzaslužnija osoba šta da? Da poslanik sallallahu alejhi ve selleme brine o njemu i o njegovoj, i o njegovoj uputi. Šesto, ome je odgovor onima koji su, koji su, koji smatraju da je Abdul Muttalib i njegovi preci da su primili islam. Sedmo, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dobio za njega i nije mu uslišano, ne samo da mu nije uslišano, nego mu je zabranjeno da dovi. A došla je zabrana, ne smije nikako dobiti. Osmo, šteta koju čovjek ima od loših prijatelja. Loše društvo. Loše društvo je belaj, belaj, belaj. Najgora stvar koja može biti za čovjeka je loše društvo. I to je ono što ljude odvraća od hajra i navodi ga čini zlo. Da nije bilo Ebu Džehla i da nije bilo Abdullaha pored Ebu Taliba i da je poslanik sam došao sam i da mu je rekao, slušaj me, reci Lajla. Allahu te alalem šta bi bilo, ne možemo mi daje, nemamo pravo. No, međutim, puno je veća mogućnost šta da izgovori te riječi nego kada je šta? Kada je u društvu. Da čovjeka samog savjetuješ puši. Pale cigare, ti mu dođeš fino, kaže, slušaj, živ bio. Cigareta šteti, to je zabranjeno. Ovaj, šteti tvome tijelu, šteti tvome imetku, šteti tvoje porodice. Lijepo ga nasavjetuješ, možeš ti kazati, pa jes, stvarno, imaš ti pravo. I ja ostim da, i ja ostim da mi šteti. Možeš će je baciti. No, međutim, dođi kad su šesterice u društvu i svi puše. I jednom govori cigareta ti smije, i smijavat će se s tobom, je li tako? Zato što ima šta loše? Društvo, ne može ni... E, to je loše društvo bela. I to je, znači, ono što je ovdje navelo Ebu Talib. Jer oni su mu govorili, zar ćeš ostaviti? Pa mu poslanik sam se ponavno opet, pa kaže, pa ja sam na vjeri. A, jer onda je mislio da to odreže, on kazao, alo, Muhammede, ja sam tebe pomagao, stajao uz tebe, no međutim, pusti me da ja umrem kako su umreli moji preci. Međutim, osjeti se iz samog konteksta hadisa da nije šta bio tako grub sa njim. Nego je, znači, nije mu puno falilo da, jel kaže, da kaže te riječi naravno zbog njegove velike ljubavi prema poslaniku, zato što je znao da je on iskren. No, međutim, ponekad ljudi prodaju svoj ahiret za svoj dunjaluk. I ovo nije u pitanju samo, znači, kada je u pitanju vjera, pitanju drugih vrlina moralnih. Čovjek, na primjer, grub, lahko reaguje, ne znam, škrt, bilo šta, dođi, savjetuj ga sama, možda će proći. No, međutim, savjetuj ga među skupinom ljudi koji su kao i on, neće, znači, proći taj savjet. I poslanik je sallallahu alejhi ve sellem uporedio loše društvo, znači, čovjekom koji nosi, kao čovjek koji šta, duva u kovački mjehur, duva, ili ćete opahnuti miris onoga duhana, dima, neprijatan miris, ili će ti progoriti tvoju odjeću, ili slično tome, no međutim nećeš imati nikakve koristi. Za razliku dobrog društva je kao čovjek koji nosi šta? Lijep miris. Ili će te namirisati, ili ćeš kupiti od njega miris, ili ćeš ostati lijep miris, kao šta god da se desi, desio se hajr i desilo se dobro, nema u tome nikakvog jeli, zla. I zato uzvišeni Allah te barak tjela stvara čovjeka na fitri, na čistoj prirodi. Kako došlo od Isi Ebu Hurere kod Buharije kod muslima, tako? Kulu me uludin i uladu ala fitra. Fe ebe vahu juhavu idanije, u nasiranije, u jumeđisane. Sva spola se dijete rađa u fitri, u prirodi čistoj, ali ga onda njegovi roditelji šta učine? Ili vatropoklonikom, ili kršćanom, ili židovom. A šta su ovdje roditelji onda? Loše. Loše društvo. Živiš sa njima u kući, babom i mamom, zajednički, pa jeli, od crkve do crkve, od mise do mise, jel tako, i učinite čime? Promijeni njegovu vjeru, promijeni ono čemu je stvoren. Pa je loše društvo šta učinilo? Da se promijeni. U protivnom, ovaj, da je odrastao u lijepom društvu, ne bi bio šta što, što, to što jeste, jel tako? I čovjek je na vjeri svoga prijatelja, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Fel yanzur ahadukum man yukhalil, neka od vas se dobro pazi, svako da se pazi s kim se druži. Možeš ti imati relacije, trgovaci, trguješ sa nekim, nije to sporno. Ali tvoje društvo odabrano sa kojim se družiš, neka budu samo vjernici. Neka budu samo ljudi koji su vjernici. Deveto, šteta veličanja predaka i velikodostojnika. Jer je Ebu Talib odabrao da bude na vjeri Abdul Muttalibovoj. Nakon što je spomenut, nakon što smo spomenuti njegove preci i oglušio se na naredbu, odnosno savjet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sumnja spletka roša, to je deseto, zbog Ebu Džehlovi riječi, zar da napustiš vjeru Abdul Muttalibovu. Znači, sumnje su te koje razaraju ljudska jeli, srca. I ovo je prisutno kod ljudi, isto tako fanatika koji slijede svoje šehove slijepo i velikane mezheba, ne prihvataju Kur'an i sunnet.
pa učinili su kao rafidije, učinili su mišljenja svojih imama nepogrešivim. A kažu da je Kur'an nepotpun. Pa su šta izmijenili? Ono, ne, nepotpun. Kur'an je potpun i sunnet. I sunnet je potpuno, međutim, mišljenja ljudi mogu biti nepotpuna. Mogu biti, znači, nepotpuna. Pa su smatraju da su Kur'an i sunnet podložni greškama, ali nisu njihovi imami. Ja sam jedne prilike jednom momku rekao, on me nešto upitao, ja mu kažem, rekao, islamski učenjaci kažu, kaže, pusti islamske učenjake, šta ima u Kur'anu i sunnetu? Pazite. Znači, njega naopačke kad bi ga okrenuo i tresao ga cijelo veče, da li bi iz njega nešto ispalo ili ne bi? No, međutim, kaže, imali, pusti, kaže, islamski učenjake imali nešto u sunnetu. Pa dobro, islamski učenjaci, što su govorili? Ste vratili Inđila, vadili? Odakle su govorili islamski učenjaci? Pa je to je druga, imamo stvar s čega? Izdizanje učenjaka i davanje stepena poslanika, a imamo drugo, njihovo šta? Nepoštivanje i negiranje njihovog fadla i dobrote. Pa se, pa ako nećemo uzeti od islamskih učenjaka ono što smo govorili, kako su nam povjerili, od koga ćemo uzeti? A uzeti ćemo sami od sebe. I onda kada počnemo uzeti sami od sebe, znate šta je rezultat? Stavite jednako je, no, današnjice. Ono što se dešava. Jer kakva je korist ummetu koji je učinio svoje učenjake najgorim ljudima? Kakva korist tog ummeta? Kažem, oni koji su to uradili, da je Allah u putu na pravi put. 11. Dokaz da se djela cijene prema konačnici, prema završnici. Jer da je rekao na kraju svoga života, la ilaha illallah, šta? Tada bi to biti tada koristilo. Znači, pa bi bilo po završnici, jer je to bilo u trenutku ili smrtnog časa. I opasnost, znači, sumnji u ljudskim srcama, jer su se oni pozivali, znači, na praksu svojih predaka. Pozivali se na praksu svojih predaka, a u stvari ta praksa je bila ništavna, bila je mušička i nije bilo dozvoljeno slijediti ili pretke u tom pogledu. Ovo je nešto bilo o tom